Zdravstveni centar Valjevo će u petak 16. i subotu 17. aprila učestvovati na prvom prolećnom festivalu zdravlja koji se u organizaciji časopisa Tvojih 5 minuta održava u Domu Vojske Srbije u Beogradu. Na festivalu će se predstaviti ponuda zdravstvenog turizma našeg kraja sa posebnim osvrtom na stomatološke, dijagnostičke i usluge iz oblasti medicine rada, dok će na štandu biti i predstavnici preventivnog centra i patronažne službe Doma zdravlja uz merenje osnovnih parametara zdravlja. S obzirom na to da je zdravstveni centar član turističkog klastera Valjevo za vas, na prolećnom festivalu zdravlja će biti promovisan i naš grad uz učešće gljivarskog društva i udruženja domaćina. Cilj ove manifestacije je da građani dobiju informacije i savete stručnjaka iz različitih oblasti i na jednom mestu pronađu niz sadržaja koji će im pomoći da očuvaju zdravlje i unaprede kvalitet života. Tako će, pored predstavljanja domova zdravlja i učešća zdravstvenih radnika na festivalu, učestvovati instruktori fitnesa, stručnjaci koji se bave zdravom ishranom, kozmetičari, biće predstavljeni wellness program i banjski turizam. Manifestacija je praćena i akcijom Uvedimo zdravstveno vaspitanje u osnovne škole. Prolećni festival zdravlja se održava uz podršku Ministarstva zdravlja Srbije, Lekarske komore, Crvenog krsta Srbije, Gradskog zavoda za gerontologiju Beograd, Društva za borbu protiv šećerne bolesti Beograd, Sportskog saveza Srbije, Olimpijskog komiteta Srbije i još niza uglednih lekarskih i sportskih organizacija i udruženja. Festival će se oba dana održavati u periodu od 10 do 20 časova.